ne znam koliko pratite sport, ali ja sam da znači danas počinje meč drugog turnira. Ima smačku, mačku. Najbolji tenisar sveta, naš Novak Đoković. Ejte, ima za termin mačku. Evropskog prvenstva 2021. godine za odbojkaše, koji će se odigrati u Češkoj, Estoniji, Finskoj, predloženi period od 19. septembra. Više informacija i na ovu temu čući koje je gledan, a pričam i o futbolu kod Bodi Vojvodine. Pobedili su Partizan 1-0 u posljednjem 30. kolu Super Lige. Iste rivale 24. juna očekuje finale Kupa Srbije. Eto, to su teme na koje ćete slušati tačno u jedan u okviru sportskih aktualnosti. Mala mačka i velika kuća.